Na osnovu člana 105 statuta opštine Šid i člana 41 stava 1 odluke o mesnim zajednicama na teritoriji opštine Šid dana 24.1.2019. godine donosim odluku o raspisivanju izbora za članove Saveta mesne zajednica opštine Šid. Raspisuju se izbori za članove Saveta mesnih zajednica na teritoriji opštine Šid za 24. februar 2019. godine i to za mesnu zajednicu Adaševci, broj članova koji se bira 5. Mesnu zajednicu Bačinci, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Batrovci, broj članova za koji se bira 3. Mesnu zajednicu Berkasovo, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Bikić Do, za broj članova koji se bira 3. Mesnu zajednicu Bingula, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Vašica, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Višnjićevu, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Gibarac, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Erdevik, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Ilinci, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Jamena, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Kukujevci, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Ljuba, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Molovin, broj članova za koji se bira 3. Mesnu zajednicu Morović, broj članova za koji se bira 5. Mesnu zajednicu Privina Glava, broj članova za koji se bira 3. Mesnu zajednicu Sot, broj članova za koji se bira 5. I mesnu zajednicu Šid, broj članova za koji se bira 9. Kandidat može da podnese kandidaturu u izbornoj jedinici po prebivalištu. Izbori za savete mesnih zajednica na teritoriji opštine Šid održat će se dana 24. februara 2019. godine od 7 do 20 časova. Rokovi za vršenje izbornih radnji za izbor članova saveta mesnih zajednica na teritoriji opštine Šid počinju da teku od 24. januara 2019. godine. Izbore za članova saveta mesnih zajednica na teritoriji opštine Šid sprovešće organi predviđeni članom 45, 47, 48 i 68. Odluke o mesnim zajednicama na teritoriji opštine Šid. Obrasce i potrebnu dokumentaciju za kandidovanje i uputstvo za sprovođenje izbora za članove saveta mesnih zajednica obezbedit će građanima Komisija za sprovođenje izbora za članove saveta mesnih zajednica isticanjem na zvaničnoj internet prezentaciji opštine Šid www.opštinašid.org.